2 poljoprivrednika iz Jelašnice. Srbija je prošle godine veoma malo napredovala u oblasti životne sredine, ocenjeno je u rezoluciji Evropskog parlamenta. Jedan od problema je i neodgovarajuće postupanje sa otpadom. Godišnje se proizvode više od 8 miliona tona industrijskog otpada, iako bi mogao da se prerađuje i koristi kao energent, uglavnom se gomila u krugu fabrika. Jedino rešenje za bezbedno zbrinjavanje opasnog otpada je izvoz, ali je to moguće samo do 2020. godine. U Zajači kod Loznice rude antimona, olova i cinka vade se i tope više od 100 godina. Na sajtu kompanije koja danas eksploatiše rudnik stoji da Zajača ima vodeću ulogu u borbi za očuvanje prirodne sredine i da je kao takva postala uzor mnogim kompanijama koje su spremne da slede njen primer. Međutim, primer tog rudnika je zabrinjavajući. Vidimo da se nakon decenija, gotovo čitav jedan vek, koliko se iskopava olov, antimon, gomilao, da kažem, otpad iz rude koje je prouzrokovao značajnu kontaminaciju zemljišta kao i vode u tom regionu, što je prouzrokovalo veoma negativni uticaj po zdravlje stanovništva, da je pronađena povišena koncentracija olova u krvi dece. Država je izdvojila 285 miliona dinara za sanaciju tog zemljišta. Ne postoji ozbiljan monitoring na koji način fabrike u Srbiji svojim otpadom zagađuju životnu sredinu. Čak 2/3 industrijskog otpada čini pepeo iz termoelektrana. Ogromna količina tog pepela mogla bi da se upotrebi u izgradnji koridora, mostova i tako dalje, kao što je svugde u Evropi. Godišnje se proizvede čak 300.000 tona opasnog otpada. U zemljama Evropske unije do 2004. godine opasan otpad se odlagao u posebno projektovane deponije, a danas se uglavnom reciklira ili spaljuje. U Nemačkoj postoji 6.000 postrojenja za preradu komunalnog industrijskog otpada, od čega se dobija električna i toplotna energija. Nažalost, u Srbiji je to tek u začetku. Zabranjeno je u manje više celoj Evropi da se koriste deponije za odlaganje industrijskog otpada. Najbolje dostupna tehnika se primenjuje za tretiranje industrijskog otpada. U Srbiji nema izgrađenih objekata za skladištenje, niti postrojenja za preradu ili spaljivanje opasnog otpada. Srbiji je propalo 2 puta projekat upravljanja opasnim otpadom, znači pare koje su odobrene od strane Evropske komisije nisu upotrebljene u tom smislu. Potrebno je izgraditi tako jedno postrojenje. Tehnički to nije problem, očigledno i novci postoje. Problem je ubediti građane na određenoj lokaciji da dopuste da se tako jedno postrojenje gradi. Prerađuje se svega 19% industrijskog otpada, a samo 1% koristi se za proizvodnju energije.